Tvornica transportnih uređaja Tuzla je sljedeća na spisku za stečajni postupak na području Tuzlanskog kantona. Radnici su dugo vremena radili za mizerne lične dohotke i bez uplate doprinosa, te se sada oštro suprotstavljaju ovakvoj odluci vlade. Znači, ovo je jedini način da se u reprogramiranom stečaju pokuša obezbijediti strateški partner, ima zainteresovanje strateških partnera, čak i domaćih koji su spremni da uđu u ovom trenutku u TTU, međutim niko ne želi da preuzima obaveze jer kupovina firme u stečaju je nešto jeftinija. A obaveze i potraživanja radnika iznose oko 100 miliona maraka, te radnici ne žele tek tako odustati od svojih prava. Tiramo pravno status radnika TTU-a, uvezivanje radnog staža, naša potraživanja i nek nosi TTU Banoviće, Kuki. Utušili su Livnicu, utušili Aidu, tuše nas, utušili Polihem, Titu, sve živo. Ja ne znam više šta oni misle i bole. To namjerno se radi. Dole hoće grada napravi na našoj, ima 100 duluma zemlje, to je to, ništa drugo. Znači, da unište sve proizvodne pogone. Pojedini radnici i dalje ukazuju na kriminalne radnje i pranje novca preko privatnog žiro računa u sklopu ovog preduzeća. Učeđu sam ja otpremio robu za Bor 24.000, čini mi se euro, onaj privatnik uzma pare, se ne dao banki. Radnici su danas uzvikivali ne daj se Alene, pružajući podršku Gađi, ministru unutrašnjih poslova, kojeg premijer Gutić želi smijeniti. Mene danas zabrinjava i određene političke poruke koje su došle sa ovog skupa, iz čega se vidi da ovdje postoji politička podrška i politička pozadina kada je pitana organizacija ovog skupa. Radnici će pričekati do četvrtka nadajući se pozitivnom ishodu u vezi s njihovim zahtjevima. Ukoliko izostanu, najavili su podizanje šatorskog naselja pred zgradom kantonalne vlade.